Danas je u Zrenjaninskom kantonu, slobodno da kažem, svečanost iz razloga što evo u ovoj teškoj situaciji u vremenu pandemije, kada privreda zaista se suočava sa velikim problemima, imamo priliku da otvaramo nove firme, imamo priliku da kao vlada Zrenjaninskog kantona dajemo i pružamo podršku takvim firmama. Konkretno u pogledu ovog projekta jeste subvencija u iznosu od 8.000 konvertibilnih maraka za firme koje su tek osnovane i iznos do 5.000 konvertibilnih maraka za firme koje su zaposlile jednog ili više radnika. Tako da ova vrsta podsticaja će se isplaćivati u tri rate. Prva rata ide odmah, a druge rate idu evo sukladno potpisanom ugovoru gdje su oni koji su osnovali firme su zaduženi da izvrše svoje određene obaveze. Ono što smo mi vidjeli kroz projekte koje su aplicirali, zaista se radi o firmama koje zaista imaju budućnost, jer se radi o malim biznisima koji su evo zasnovani na jednoj porodičnoj ekipi i u tom smislu siguran sam da ćemo u 2021. godini većinu od ovih firmi potaknuti za nova zapošljavanja. Radi se o trenutnoj cifri negdje oko 660.000 konvertibilnih maraka. Mi smo zbog pandemije danas potpisali samo sa 28, sutra nastavljamo sa Zencom, Žepćem i ovim općinama centralnim i sjevernim općinama ćemo potpisati u petak. Raspodijelili smo prilike po 30 ljudi kako bi smanjili taj pritisak i ispoštovali higijensko-epidemiološke mjere.